Dobro veče, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vesti. Sudije i tužioci pozivaju na odgovornost i traže preispitivanje rada Milana Tegeltija. Predsjedavajući Vijeća ministara BiH tvrdi Osman Mehmedagić ne može biti direktor OSI. Neće biti zaključavanja BiH, naručeno više od 1.200.000 vakcina. Ubijen glavni iranski nuklearni naučnik. Kvalitet zraka u Sarajevu ocijenjen je večeras kao opasan. Indeks izmjerenih PM10 čestica u zraku je 372, objavilo je Udruženje Ekoakcija. Trenutno stanje kvalitete zraka može imati ozbiljne posljedice, moguće za cjelokupno stanovništvo, poručuju iz Udruženja. Kvalitet zraka ocijenjen je kao opasan i u Ilijašu, dok je zrak u Zenici večeras okarakterisan kao vrlo nezdrav. Zajedničko koordinacijono tijelo Udruženja sudija i tužilaca u Bosni i Hercegovini poziva na odgovornost i traži raspravu na sjednici Visokog sudskog i tužiločkog vijeća BiH o objavljenom audio snimku čiji su glavni akteri Milan Tegeltija, predsjednik VSTV-a BiH i Miljana Buha, bivša članica ovog vijeća. Nakon objave audio snimka, na osnovu prijave Ureda disciplinskog tužioca formirao je predmet. Alena Kurspahić, glavna disciplinska tužiteljica, kaže nakon formiranja predmeta očekuje se da se poduzmu konkretni potezi ili ureda ili samog VSTV-a. Sve ostale informacije za sada su tajna, a javnost upravo zanima šta dalje nakon formiranja predmeta, jer ovo nije prva afera. Ako sadnja konkuriše za sud u Banju Luci, gdje je konkurencija ogromna, svi će znati da je tvoja sestra, tako? I to će sasvim sigurno otići medije. I šta je sada desno? Ti član savjeta, tražit se da daš ostavku. Ne razumiješ kako to zabira tvoja sestra ovo ono. Pa kad jeste ga mandat nije problem, ali dok si u savjetu mi je problem. Znači, ja brinem o sebi. Sad sam ti rekao, ako prije toga, čak i u prvom mandatu, ako se otvori negdje pozicija, tipa gledeška, predak, šta je košta da bude tamo godinu dana i da je kasnije vrevace ovale. I Tegeltija i Buha odbacuju optužbe za pokušaj nezakonitog zapošljavanja. Tegeltija za pojedine medije navodi da je ovo pokušaj diskreditacije i manipulacije. Mogu potvrditi da sam joj odgovorio da bi u toj situaciji to predstavljalo sukob interesa. Kao što se može vidjeti, ponavljam, nakon godinu ili dvije od tih razgovora, Sanja Čegar je još uvijek stručni saradnik na Okružnom sudu Banja Luka, gdje je bila i kada su ti razgovori vođeni. Miljana Buha tvrdi da nije tražila imenovanje sestre, te da je ovo pokušaj diskreditacije predsjednika VSTV-a. Tegeltija je i prošle godine bio glavni akter afere potkivanje. Tada je komisija VSTV-a utvrdila da Tegeltija ne može odgovarati jer nije sudija. Ali jeste Nermina Lešević, koji je osumnjičen za davanje mita i neovlašteno snimanje. Sve afere ukazuju da je hitno potrebna reforma pravosuđa. Na to je upozorio i OSC u izvještaju, navodeći da za karijerno i lično napredovanje u BiH pravosuđu, veze mogu biti važnije od rezultata rada. I iz ambasade SAD-a upozorenje. Tužilaštvo BiH mora se ozbiljno posvetiti i istražiti navode o koruptivnim radnjama u pravosuđu. Ali ima li volje za to i mogu li reformu raditi oni koji su često i sami akteri raznih afera? Međutim, otpor je ogroman i od strane onih i od strane same pravosudne zajednice, jer ne žele da izgube na određeni način privilegije niti da budu odgovorni bilo kome, a s druge strane i otpor samih nosilaca vlasti koji bi trebali da usvajaju i predlažu zakone. Iako dogovor sa snimka nije realizovan, razotkrio je javnu tajnu. Do pozicija u BiH se dolazi trgovinom uticajem i nagradom, a ne zaslugom. Možda do reforme pravosuđa i dođe uz veći međunarodni pritisak i finansijsko uslovljavanje BiH, kao i kod brojnih drugih posljeratnih krupnih pitanja. Ali zato smo danas tu gdje jesmo. Direktor obavještajno-sigurnosne agencije Osman Mehmedagić mogao bi ostati bez pristupa tajnim podacima. Proceduru je pokrenuo Zoran Tegeltija, predsjedavajući Vijeća ministara BiH, jer je protiv Mehmedagića podignuta optužnica. Dok direktor OSE čeka izjašnjavanje o krivici, moguće su i dodatne sigurnosne provjere.
Krivični postupak protiv direktora OBE podrazumijeva da mu se treba ukinuti pristup tajnim podacima, posebno zbog toga što je upravo zbog zloupotrebe položaja i optužen. Time se vodio Zoran Tegeltija, koji je nakon što je dobio dopis tužilaštva obavijestio Ministarstvo bezbjednosti BiH, ustvrdnje da je prekršen zakon o zaštiti tajnih podataka. Predsjedavajući savjeta ministara poručuje da postoji sumnja u bezbjednosnu smetnju, što bi trebalo da provjeri resorno ministarstvo. Ministar bezbjednosti radi u ovoj proceduri, kako je to definisano samom zakonom, vidjet ćemo šta će biti u svijetu. U ovom trenutku se vodi ovaj sudski proces i kada imate ovu optužnicu, da, gospodin Mehmedović ne može biti izabran za direktora obavještajne službe. Pored optužnice i slučaja diploma, Mehmedagić ostaje jedini kandidat za direktora OBE. Iz resornog ministarstva odgovaraju, rade u skladu sa propisima. U propisima piše i da rukovodilac institucije po zahtjevu nadležnih treba da prijavi zaposlenog ukoliko se protiv njega vodi krivični postupak, a ima pristup tajnim podacima. Osobe nadležne za izdavanje dozvole, ako se procijeni postojanje osnovane sumnje, uputit će zahtjev OBI BiH za dodatnu bezbjednosnu provjeru. Odmah nakon početka postupka dodatne bezbjednosne provjere, dužnost rukovodioca toj osobi je da privremeno do završetka postupka onemogući pristup tajnim podacima, o čemu se donosi rješenje. Iz ovoga proizilazi da bi direktora OBE mogla provjeravati oba. Prema zakonu o tajnim podacima, bezbjednosne smetnje su činjenice na osnovu kojih se sumnja u lojalnost osobe na određenoj funkciji. Ako se utvrdi da takva smetnja postoji, zakon o obavještajnoj agenciji je decidan. Zaposlenici agencije ne mogu biti osobe za koje se bezbjednosnom provjerom prema zakonu o zaštiti tajnih podataka utvrdi postojanje bezbjednosne smetnje. Ne samo da ne mogu biti zaposleni, nego se stvaraju uslovi za prestanak radnog odnosa. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine prije nešto više od mjesec dana podiglo je optužnicu protiv Osmana Mehmedagića i njegovog kolege Muhameda Pekića. Terete ih da su zloupotrijebili službeni položaj i ovlašćenja kako bi došli do informacija o pošiljaocu anonimne prijave protiv Mehmedagića, koja je podnesena u avgustu ove godine. U prijavi se navodi da je direktor agencije izvršio niz krivičnih djela, od neovlaštenog prisluškivanja preko nedozvoljenog korištenja ličnih podataka do trgovine uticajem. Mehmedagić će se o krivici pred sudom Bosne i Hercegovine izjasniti 2. decembra. Inače, sud Bosne i Hercegovine odbio je prijedlog državnog tužilaštva da mu se zabrani obavljanje dužnosti dok se postupak ne završi. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Vladimira Špoljarića, koji je na dužnosti predsjednika kantonalnog suda u Sarajevu. Optuženog terete da je tokom 2018. i 2019. godine, kada je bio vršilac dužnosti, a kasnije i predsjednik kantonalnog suda u Sarajevu, kontinuirano i u više navrata neprimjerenim djelima i postupcima vršio nasilje, uznemiravanje i seksualno uznemiravanje kojim je ugrozio mir, duševno zdravlje i tjelesni integritet zaposlenice kantonalnog suda u Sarajevu. Optužnica je proslijeđena na potvrđivanje sudu Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine objavilo je da je istraga u predmetu Fadil Novalić i drugi u završnoj fazi, te da se podizanje optužnice očekuje u skorijem periodu. Kako je saopšteno iz tužilaštva, ranije je formiran odvojeni predmet u kojem se prikupljaju dokazi i informacije o krivičnom dijelu pomoć počiniocu poslije počinjenog krivičnog dijela, a u okviru kojeg će se obaviti provjere o postupanju tokom isporuke respiratora za vrijeme rada tužilaštva BiH na predmetu Fadil Novalić i drugi. Jedna osoba koja se dovodi u vezu sa nedavnim ubistvom Jasmina Berovića na Iliđi uhapšena je u Prištini, saopšteno iz MUP-a kantona Sarajevo. On je lišen slobode na zahtjev MUP-a kantona Sarajevo, te se u saradnji sa nadležnim institucijama poduzimaju dodatne mjere i radnje na njegovom izručenju. A kantonalni sud Sarajevo odredio je jednomjesečni pritvor Marokancu koji je uhapšen u Beogradu zbog sumnje da je učestvovao u ubistvu Berovića. Kako je potvrđeno za BHRT iz kantonalnog suda Sarajevo, izdata je i naredba za raspisivanje međunarodne potjernice. Stranka demokratske akcije je uz dvogodišnju pauzu neprekidno na vlasti u Bosni i Hercegovini još od 1990. godine. Posljednjih godinu dana članovi ove stranke se nalaze u aferama poput respiratora, upitne diplome direktora OSE, afere Sarajlić, ali i brojnih unutarnjih neslaganja. Nakon Aljoše Čampare uslovljeni izlazak najavio je i Denis Zvizdić. Nakon loših izbornih rezultata u kantonu Sarajevo, Denis Zvizdić zatražio ostavke odgovornih ljudi iz kantonalnog odbora ove stranke, kao i članova koji, kako kaže, narušavaju ugled stranke. U suprotnom, najavio je odlazak iz SDA. Niko od rukovodilaca SDA ne treba da bude iznenađen mojim izjavama ili mojim zahtjevom da
rukovodstvo kantonalnog odbora podnese ostavku, jer sam to vrlo precizno i jasno rekao na sjednici kolegije koja je bila u ponedjeljak sa širom elaboracijom zbog čega to treba da bude. Predsjednik SDA smatra da se krivci za loše rezultate tek trebaju utvrditi. A i on, ja mislim, napravio lošu procjenu i on će sada imati priliku da upozna mene. Ja nisam čovjek kojem se daje ultimatume. Niti mislim da treba davati ultimatume, dakle, proslavljenim komandantima poput gospodina Fikreta Prvljaka, on je ostalo već ponudio ostavku. Nitko članova najviših organa SDA nije se javljao na naše pozive. Jedan od osnivača ove stranke kaže da je SDA ove izbore izgubila od svojih bivših članova. Poziva na unutrastranačke razgovore. Treba po meni, ono što je najvažnije, smirene glave raspraviti, saslušati sviju i naći rješenje. Rješenje nije dalje disidentstvo. Bivši član Senad Šepić smatra da ako SDA nastavi sa ovakvom politikom, pravi poraz tek predstoji na narednim općim izborima. Pa za mene je iskreno bilo malo iznenađujuće stav Cvizdića, zato što poznajem ga kao čovjeka koji je uglavnom bio uz liniju predsjednika stranke, ali taj njegov istup govori o tome da je zaista dogorilo u samom vrhu SDA i mislim da će se stvar u narednom periodu razvijati na način da će otići Zvizdić, kako stvari stoje, otiće vjerovatno i Efendić. Veliku ulogu u cijeloj priči, kaže Čampara, igra supruga predsjednika SDA. Njena je uloga da je ušla aktivno u politiku, da se aktivno bavi politikom, da aktivno učestvuje u političkim procesima. Najaktivnije je u kantonu Sarajevo ovdje, ona je direktorica kliničkog centra i potpredsjednik je kantonalnog odbora i sigurno je osoba koja se najviše pita u kantonalnom odboru. Godinama se priča o mogućim razlozima unutar stranke Demokratske akcije, kaže naša sugovornica, i to na liniji između Izetbegovića i Zvizdića. Činjenica je da stranci Demokratske akcije treba jedan ovakav ultimatum, jer oni su se posljednje dvije godine nekako ili uljuljkali u nekoj slavi koju sobom nosi vlast, ili jednostavno na čelu partije nalaze ljudi koji nisu u stanju da prepoznaju probleme i izađu na kraj s njima. Stranka Demokratske akcije je na posljednjim lokalnim izborima u kantonu Sarajevo izgubila tri načelničke pozicije s nekoliko tisuća glasova razlike, a još jedna je upitna. Svi to smatraju ozbiljnom porukom građana ovoj stranci. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine donijela je odluku da Fikret Prevljak, kandidat za načelnika opštine Iliđe, bude kažnjen sa 4.000 maraka, a SDA sa 3.000 maraka zbog prijetnje upućene predsjedniku naše stranke Predragu Kojoviću tokom predizborne kampanje. Odluka je donesena na osnovu prijave naše stranke. CIK je donio odluku i o ponovnom brojanju glasova na po jednom glasačkom mjestu u opštinama Gradačac, Sanski most, Novi Travnik i Ilijaš, te dva glasačka mjesta u Drvaru. Neće biti zaključavanja Bosne i Hercegovine. Rezultat je sastanka predsjedavajućeg vijeća ministara s entitetskim premijerima i predstavnicima ministarstava zdravstva održanom u Doboju. Nije planirano ni dodatno ograničenje kretanja građana, a Bosna i Hercegovina do sada je iskazala potrebu za 1,23 miliona vakcina protiv koronavirusa. Učesnici sastanka zaključili su da se pod hitno mora osigurati neophodna zaštitna oprema zdravstvenim radnicima koji rade u teškim uslovima, ali i sva dodatna financijska pomoć zdravstvenim ustanovama u zemlji. Bosna i Hercegovina je dio globalnog procesa nabavka vakcine. Mi smo za sada izvršili nabavku vakcina nešto više od 1.230.000, što je nešto više od 20% populacije u Bosni i Hercegovini. Procjena da će vakcina u Bosni i Hercegovini, kao i većini zemalja u Europi, biti do kraja prvog kvartala. Svaka vakcina koja bude sigurna, provjerena, to su vakcine koje prođu, dakle, registraciju regulatornih agencija. Naravno da ću se vakcinisati, ja spadam u rizičnu kategoriju s obzirom na dijabetes i druge stvari. Nemam bojazni što se tiče vakcinacije. Vrlo ću se rado prvi vakcinisati, međutim moram imati na umu da ja nisam rizična kategorija koja se treba vakcinisati. Tokom posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini su umrle 62 osobe, a prijavljeno je 1179 novozaraženih koronavirusom. Ipak epidemiološku situaciju nadležni još ocjenjuju stabilno.
Epidemiološka situacija u Bosni i Hercegovini nije dobra, ali je pod kontrolom, kažu nadležni. Sredine koje su ranije ocjenjene kritičnim, poput kantona Sarajevo, bilježe blagi pad broja zaraženih. Nakon više od 800 novih slučajeva dnevno, sada ih imamo manje od 300, što je ozbiljan napredak, kažu nadležni. Iskoristio bih priliku da se zaista zahvalim stanovništvu kantona Sarajevo na dosljednom provođenju mjera koje je uveo krizni štab već duži period. Vi znate da su te mjere bile itekako osporavane, pogotovo nošenje maski, smanjenje broja osoba koji se smjele okupljati. Međutim, danas imamo takvu situaciju da smo jedini u regiji sa smanjenjem broja novo zaraženih pacijenata. Iako je bilo očekivano, lokalni izbori u Bosni i Hercegovini prema trenutno dostupnim informacijama nisu uticali na pogoršanje epidemiološke situacije. U Republici Srpskoj osnovne i srednje škole u kojima je nastava izvođena na daljinu od ponedjeljka se vraćaju u redovnom procesu rada. Zaraženih učenika u ovom entitetu je manje od 1% od ukupnog broja zaraženih, što se ne smatra alarmantnim podatkom, kaže resorna ministarka. Evo, prema sadašnjim informacijama nastavljaju sve škole u punim kapacitetima u Republici Srpskoj, tako da smatramo da je to najbolji način da školsko polugodište u ovoj školskoj godini završimo u interesu i naših učenika i naših nastavnika. Iako je evidentna blaga stabilizacija epidemiološke slike, financijski problemi uzrokovani pandemijom koronavirusa ostaju. Ranije najavljenog povećanja plata prosvetnim radnicima u Republici Srpskoj neće biti. Ono što je bitno za prosvetne radnike, to je da neće dolaziti do bilo kakvih smanjenja plata, kao što je rekla ministarka, ali ja moram dodati i naknada, jer imamo i određene naknade definisane kolektivnim ugovorom. I to je bitno za materijalni i socijalni status ljudi koji na svojim plećima, na svojim leđima iznesu ovaj veliki posao i rade u jako teškim uslovima. Republički štab za vanredne situacije Republike Srpske produžio je na današnjoj sjednici sve mjere u borbi protiv koronavirusa do 21. decembra, te donio zaključak o besplatnom testiranju žrtava nasilja u porodici prilikom smještaja u sigurne kuće. Stavku dnevnika 3 gledajte. Hrvatska priprema strože kazne, nove mjere utječu na 85.000 radnih mjesta. Crnogorski premijer Zdravko Krivokapić objavio sastav buduće vlade. Zbog crnog petka gužve u tržnim centrima, građani s maskama, ali bez distancije. Ponoć u Hrvatskoj na snagu stupaju strože mjere kojima se između ostalog obustavlja rad ugostiteljskih objekata. U obraćanju naciji hrvatski premijer Andrej Plenković naglasio je da su mjere neophodne kako bi se sačuvali životi građana, te izbjeglo potpuno zatvaranje. Vlada je zajedno sa drugim članicama Evropske unije poduzela korake za nabavku dovoljnog broja vakcina kada se one pojave na tržištu. Nove mjere će direktno utjecati na 85.000 radnih mjesta, ali će vlada, kaže Plenković, novim mjerama nadoknaditi troškove onima koji obustavljaju rad. Nastavit ćemo s mjerom potpore očuvanja radnih mjesta u iznosu od 4.000 kuna po radniku tijekom obustave rada uz oslobođenje plaćanja doprinosa. Osigurat ćemo dodatna sredstva za COVID kredite putem Hrvatske agencije za malo gospodarstvo, čime ćemo poduzetnicima osigurati likvidnost. Situacija sa pandemijom koronavirusa u Europi dodatno se usložnjava. Njemačka je premašila brojku od 1 milijun zaraženih. Zdravstveni sistem Belgije je pred pucanjem, navode tamošnji zvaničnici. Vlasti Švedske su saopštile da nema naznaka da se u toj zemlji razvio kolektivni imunitet jer se broj novozaraženih povećava. Rusija je do sada zabilježila više od 2,2 miliona oboljelih od koronavirusa. Ministarstvo odbrane te zemlje objavilo je početak široke kampanje vakcinacije vojnog osoblja koje će obuhvatiti 400.000 pripadnika ruske vojske. Istaknuti iranski nuklearni naučnik Muhsin Fahrizadeh ubijen je u blizini Teherana, saopštilo je tamošnje ministarstvo odbrane, rekavši da je riječ o terorizmu. Lokalni mediji javljaju da je na njegovo auto bačena bomba, a zatim otvorena vatra iz automatskog oružja. Fahrizadeh bio je fizičar, ali i oficir revolucionarne garde, kojeg su često nazivali ocem iranske bombe. Od 2007. bio je na listi osoba kojima je međunarodna zajednica nametnula sankcije zbog iranskog nuklearnog programa.
programa. Ubistvo naučnika na Twitteru je komentarisao ministar vanjskih poslova Irana Dževad Zarif, rekavši da postoje ozbiljne naznake da iza napada stoji Izrael. Mandatar za sastav vlade Crne Gore Zdravko Krivokapić predstavio imena budućih ministara. Vlada će imati 12 ministarstava na čijem čelu će biti vanstranačke ličnosti. Potpredsjednik vlade bit će lider građanskog pokreta URA Dritana Bazović. Sjednica Skupštine Crne Gore na kojoj će Krivokapić predstaviti svoj program i sastav vlade bit će održana 2. decembra. Za 4 godine, ako budemo ostvarili bar 50% onoga što smo zamislili, naravno, iako nam se sve ono što treba otvori do tada, a postoje nagovještaj da to može biti tako, za 4 godine mi ćemo se primaći dovoljno blizu da kažemo da je kvalitet života u Crnoj Gori postao drugačiji. Crni petak posljednjih je godina postao popularan i u našoj zemlji. Uprkos epidemiji koronavirusa, građani su u Sarajevu pohrlili u tržne centre. Zbog gužvi izrečene su brojne kazne, a iz Federalnog ministarstva poruka da će posljedice današnjih gužvi biti vidljive narednih dana. Kako je sve proticalo u Sarajevu, provjerila je Jelena Popović. Black Friday ili Crni petak je dan velikih sniženja. Obilježava se u cijelom svijetu i najavljuje početak kupovine i pripreme za predstojeće praznike. Koliko je ovaj dan postao tradicija i u Bosni i Hercegovini i koliko su zaista cijene snižene, pogledajmo u nastavku. Groznica Black Friday zavladala je Sarajevom. Mnogobrojna sniženja namamili su građane da posjete tržne centre. Iako većina nosi zaštitne maske, mnogo manje se obaziru na držanje distance, zbog čega su morali reagovati nadležni. S obzirom na redove koji su formirani i ispred glavnog ulaza, izašli pripadnici MUP-a kantona Sarajevo. Kantonalni sanitarni inspektor je i dalje u SCC-u gdje nastavlja pratiti uspostavljanje mjera, ali i kontrole u pojedinačnim trgovinama koji su organizovale popuste. Inspekcija će po službenoj dužnosti i dalje pratiti poštivanje higijensko-epidemioloških mjera, radi čijeg je nepoštivanje do sada izdala 421 prekršajni nalog u iznosu od 725.245 maraka te 1009 rješenja kojima su naređene korektivne mjere. Zabrane masovnih okupljanja natjerali su preduzeće i trgovačke radnje da svoju ponudu postave i na online platforme, tačnije na internet aukcije. Pandemija je uzrokovala definitivno da sve veći broj brendova, sve veći broj trgovaca, prodavaca razmatra ulazak na online kanal prodaje ako to već do sad nije radio. Same gužve na maloprodajnim mjestima su s jedne strane bile očekivane obzirom na atraktivne ponude koji trgovci nekako su iskoristili priliku da privuku te kupce. Na pitanje kupuju li više online ili u radnjama, pogotovo za Crni petak, naši građani su odgovorili. Danas je to dolazak u tržni centar, iako bi trebalo da bude drugačije. Posljednjih godina, da, taj trend je nekako sve veći. Ne online nikad, ali ovo je prvi put da idem na Black Friday uopšte. Tako da, iznenađen sam gužvo strašno. Tako da, nadam se da će do tri ući. Naše tržište je malo zaostalo. Za razliku od američkog. Mnogo stvari dolazi putem online koje nema ovdje da se kupi. Crni petak ima svog suparnika pod nazivom Cyber ponedjeljak. Online ponedjeljak svake godine nastupa odmah nakon Crnog petka i milion ljudi na ovaj dan potroše puno više novca na online kupovinu. Predstava Gospodina u Badi Zagrebačkog teatra Exit dobitnica je Grand Prix na ovogodišnjim susretima pozorišta Bosne i Hercegovine u Brčkom. Najbolji glumci na festivalu su Domagoj Ivanković iz ove predstave i Jelena Kordić-Kuret iz mostarske predstave Identitluk, koja je proglašena i najboljom BH predstavom. Nagrada za najbolji dramski tekst otišla je u Banja Luku Željku Stjepanoviću za komad Zlatno doba Narodnog pozorišta Republike Srpske. Proglašenjem ovih, ali i ostalih nagrađenih večeras se u Brčkom završavaju susreti pozorišta. Hvala što ste bili sa nama. Na kraju još jednom vijesti dana. Sudije i tužioci pozivaju na odgovornost i traže preispitivanje rada Milana Tegeltija. Predsjedavajući vijeća ministara BiH tvrdi Osman Mehmedagić ne može biti direktor OSE. Neće biti zaključavanja BiH, naručeno više od 1.200.000 vakcina. Ubijen glavni iranski nuklearni naučnik.